Stari sistem u kotlarnici Banje, koji je bio zasnovan na loženju, odlazi u zaborav. Ove nedelje nastavljeni su radovi na rekonstrukciji varoškog kupatila u centru Obrenovca i to izgradnjom novog sistema za zagrevanje vode. Prva građevina na koju je javno preduzeće, odnosno za koju je javno preduzeće odvojilo investicije u ovoj godini preko gradske opštine Obrenovac je nastavak radova na kotlarnici u našoj popularnoj Staroj Banji. U 2017. godini sredstva odvojena od Ministarstva turizma i od gradske opštine Obrenovac bila su u iznosu od 28 miliona dinara. Sve je to uloženo i radovi su završeni na lameli B. Nastavak radova je na sanaciji i kompletnoj rekonstrukciji kotlarnice, koja je, koliko vidimo, datirala još iz 1928. godine sa prvim temeljima i postamentima koji su bili postavljeni sa nekadašnjom kotlarnicom koja je radila verovatno na ugalj kao i ova do prošle godine. Sve ono što ćemo uraditi u ovoj godini je vezano za sanaciju kotlarnice u smislu građevinskih radova, elektroradova, mašinskih radova i kompletne konstrukcije i sanacije obe bunarske bušotine koje se nalaze na ovom prostoru. Radovi na izgradnji kotlarnice u Banji biće završeni do kraja marta. U međuvremenu danas smo već podneli zahtev Ministarstvu turizma i konkurisali smo za nova sredstva koja će se odvojiti za nastavak radova na lameli A. Ukoliko nam budu odobrena ta sredstva, očekujemo da ćemo tokom ove građevinske sezone završiti kompletne radove na rekonstrukciji Stare Banje, predati i gradski opštinoj Obrenovac, odnosno predati i našim sugrađanima i svim budućim korisnicima koji će koristiti našu banju za svoje lečenje. Ako sve bude teklo po planu, već u aprilu mesecu će moći banja da se koristi za razliku od svih prethodnih godina i decenija. Interesantno je da ćemo i za ovaj objekat, za dovršetak radova, potruditi se da obezbedimo sredstva od grada, da ne budu samo obrenovačka sredstva obrenovačkog budžeta, kao što smo to uradili u mnogim slučajima kad je u pitanju vode od kanalizacija, putevi, sve su to sredstva beogradskog budžeta i sa ljudima iz Beograda imamo odličnu saradnju i nadamo se da će i ovde pomoći. Gradska opština Obrenovac je za sanaciju kotlarnice u Banji izdvojila ukupno 15 miliona i 800 hiljada dinara.